Dobar dan, Stevane, šta radimo danas? Danas pokušavamo da izvedemo eksperimente kojim na očigledan način prikazujemo fenomen pritiska. Da bismo to uradili, koristimo flašicu u kojoj se nalazi vazduh, nju ćemo zagrejati ovom vodom koja je topla iz grejača, a vi možete uzeti i vodu iz bojlera. Evo ovde zagrevam flašicu u ovoj vodi, a u ovaj plato ovde beli sipam malu količinu obojene tečnosti samo da pokrije dno ovog platoa. I sad, pošto se flašica, odnosno vazduh u njoj zagrejao, ja ću sad to da postavim na sljedeći način, evo ovako, i stavit ću u ovu obojenu tečnost i čekat ćemo izvesno vreme da vidimo šta se dešava. Evo, kao što se vidi, crvena voda, obojena voda, se popela za nekoliko santimetara u ovu flašicu i visina ovog stuba predstavlja razliku pritisaka između spoljašnjeg, odnosno atmosferskog pritiska, i pritiska u zagrejanoj boci, koja postepenim hlađenjem dovodi do smanjenja zapremine, odnosno stvaranja neke vrste vakuma, i zato se ova tečnost podiže. Znači, pritisak vazduha u flašici se smanjio. Zbog čega? Pritisak se smanjio jer je snižena temperatura vazduha. I onda, da li ovim fenomenom možemo da objasnimo i neke pojave u prirodi? Da, tu možemo da objasnimo primer atmosferskog, odnosno statičkog pritiska na površini mora, i taj pritisak je niži nego u dubini mora. Isto tako pritisak vazduha opada kako se penjemo uvis. Detalje u vezi sa ovim vi možete da nađete u knjizi Zrnca nauka 4. Osim toga, vi možete, u zavisnosti sa kojim uzrastom đaka radite, da uradite i da pogledate niz eksperimenata na našem YouTube-u, gde smo dali kako je Marija Curie radila sa decom od 4 do 11 godina, i tu smo dali primer 2 eksperimenta, da pokažemo održavanje vode u cevi ili nekom sudu, i uopšte da pokažemo eksperiment sa pritiskom vazduha, a dali smo i eksperiment u kome smo uvlačili kuvano jaje u bocu čiji je obim grlića bio manji nego obim samog jajeta. Ovo sve, kad pogledate, znači možete raditi na raznim nivoima, i ovim smo pokazali da je u stvari eksperiment prikazuje razliku spoljašnjeg pritiska u boci, i on je primer za STEM, science, nauku, tehnologiju, inženjerstvo i matematiku, koji mogu da realizuju sa učenicima učitelji samo na nivou fenomena, nastavnici fizike i geografije u osnovnim i srednjim školama, a u gimnazijama čak mogu i da gledaju kako se menja temperatura vazduha u oblasti troposfere koja se nalazi na visini od 10 do 15 km iznad zemljine površine. Hvala na pažnji.